Kod strmena blizu željeznog mosta koji spaja cestu koja vodi prema Slovincima, pretila je opasnost od preljevanja Sunje preko nasipa. Naime, velika količina vode koja je došla iz Save je napunila korito Sunje i sve pašnjake i stigla do visine samoga nasipa, točnije ispod samoga mosta. Čak je bila kružila priča da je nasip pukao jer je stroj otišao dolje, ali to je bila samo priča i nek na toj priči ostane. Stroj je naime dolje zbog toga što uzdiže nasip na onim kritičnim točkama gdje je mogućnost preljevanja najveća. Razgovarao sam sa gospodinom Vladom koji je bio blizu stroja, koji je rekao da je Sava usporila sa rastom, ali trebaš će sada napraviti mali čep koji će vodostaj Save zadržati još neko vrijeme na ovoj razini. Ja volio da na toj razini i ostane, ali već za sutra javljaju nove oborine. Pozdrav!